Sjedinjene američke države tvrde da Rusija pokušava da blokira, odnosno preseče bilo kakvo povlačenje ukrajinskih snaga iz regiona Donbasa sa njihove linije fronta prema Donjeckoj i Luganskoj narodnoj republici. Istovremeno, NATO na granice Rusije dovukao je 30.000 vojnika, 200 letelica i 50 brodova iz 27 zemalja, uključujući Švedsku i Finsku, koje nisu članice alijanse. Naime, prema rečima vojnog eksperta iz Sjedinjenih država, ruske snage napreduju sa oko 50 do 60 vojnih oklopnih vozila i tenkova, koji zaobilaze Harkov u pokušaju da odseku to područje, a samim tim onemoguće i pokušaj povlačenja ukrajinskih snaga i na taj način ih potpuno opkole, odnosno uhvate u klešta. Sukobi u Ukrajini su otpočeli 24. februara i ušli su u 19. dan snažnih borbenih dejstava između ruskih i ukrajinskih snaga. Situacija na terenu je izuzetno teška, posebno za civilno stanovništvo, koje je evakuisano u više navrata, nekad uspešno, a nekad ne. Najveće borbe se vode za gradove Harkov, odakle stižu i informacije da su ruske trupe zauzele značajne delove tog grada, ali to još uvijek nije zvanično potvrđeno. Zatim za primorski grad Marijupolj, koji je gotovo potpuno opkoljen sa svih strana, ruske snage stežu obruč i oko ukrajinske prestolnice Kijeva. Sva mjesta gdje se nalaze strani plaćenici u Ukrajini poznata su ruskoj vojsci i u budućnosti će biti granatirana, saopštio je zvanični predstavnik Ministarstva odbrane Rusije general-major Igor Korašenkov. Jedan broj zapadnih država na državnom nivou postiče učešće svojih građana u svojstvu plaćenika u borbama protiv jedinica ruskih trupa. Sva dalja odgovornost za stradanje ove kategorije stranih građana u Ukrajini leži na rukovodstvu ovih država, rekao je Konašenko. Reč je o vežbama pod kodnim imenom Hladan odgovor, koja je već počela u Norveškoj, a navodno je bila planirana pre početka ruske operacije u Ukrajini. Kako je NATO ranije saopštio, Rusija je obaveštena o vežbi koja nosi naziv Hladan odgovor, a pozvana je i da pošalje posmatrače, ali je to odbila.